Da država Crna Gora treba da potpišu govore sa svim vjerskim zajednicama i to je nešto što je važno i za državu, i za same vjerske zajednice i tu mora postojati određena distinkcija i odvojnost države i vjerskih zajednica i to je dobro i za državu i za vjerske zajednice. E, imali smo i kroz prošlost, ne samo kod našu, već gledali smo to i nad nekim drugim primjerima. Kada dođe do ne simfonije, već do nekog monolitnog utapanja jedno u drugo, onda to ne daje ništa dobro. I dobro je da svak zna svoje e, mjesto. Jednako tako država treba i da potpiše e, određeni ugovor sa, i sa Srpskom pravoslavnom crkvom i sa Crnogorskom pravoslavnom crkvom i sa svim vjerskim zajednicama i ti ugovori treba da budu usaglašeni sa našim zakonodavstvom i ustavom. S druge strane, ja sam iznio svoj stav na sjednici i izuzeo mišljenje jer sam smatrao da u ovom trenutku puno više možemo uraditi na polju evropskih integracija i svih onih zadataka koji su bili pred nama a onda nakon toga u jednoj otvorenoj raspravi u jednom dobrom ozračju u polemici jednoj zdravoj svih zainteresiranih subjekata i pravne i svake druge stručne javnosti doći do jednog dokumenta koji će biti najprihvatljiviji za sve ili u najvećoj mjeri prihvatljiv za za obje strane. Smatrao sam i danas smatram da sve druge stabilnosti i ekonomska i socijalna i svaka druga zapravo je manifestacija političke stabilnosti.